A možda i o ovom pitanju sudovi budu donosili odluku. Naime, aktuelni načelnik općine Foča Zdravko Krsmanović ne odustaje od stava da niko nema pravo da bez saglasnosti građana proda prirodna bogatstva, misleći pri tome na činjenicu da su vlada i Elektroprivreda Republike Srpske potpisali sporazum sa kompanijom RWE za gornji sliv rijeke Drine, pri čemu će njemačka kompanija imati većinski paket u budućem zajedničkom preduzeću. Krsmanović je odlučan da treba raspisati referendum o tom pitanju. Međutim, svoj, ali i suprotan stav, brani predsjednik vlade Republike Srpske Aleksandar Džombić, koji i danas ističe da nema razloga da bilo ko koči, kako je utvrdio, regionalni projekt izgradnje hidroelektrana na rijeci Drini. Predsjednik vlade Republike Srpske rekao je novinarima u Banja Luci da smatra kako nema razloga da bilo ko koči regionalni projekat izgradnje hidroelektrana na rijeci Drini, podsjetivši da je prvobitno postojala ideja projekta Buk Bijela, šire karaktera u koje je trebalo da bude uključena i Crna Gora. Pa pre svega ja moram kontaktirati premijera Igora Lukšića da vidimo o čemu se radi. Dakle, nema razloga za takvu jednu izjavu, nema razloga da bilo ko koči investicije u regionu. Prvobitno je postala ideja jednog projekta Buk Bijela da bude šire karaktera, da bude uključena i Crna Gora, obzirom da crnogorska vlada nije mogla obezbediti saglasnost svojih građana. Mi smo redukovali projekat Buk Bijele i on ne zadire u interese i teritoriju Crne Gore. Dakle, akumulacijno jezero koje bi se napravilo uopšte ne ide u Crnu Goru. Vlada Srpske bi u narednom periodu, kako tvrdi premijer, trebala razmatrati pokrenuti projekat Podrinje sa srbijanskom vladom. Džombić je naglasio da ovaj projekat nije samo ekonomske prirode, već da podrazumijeva saradnju Srpske i Srbije u svim sferama, povezivanju obrazovanja, zaštiti zdravlja, socijalnih pitanja te zaštite čovjekove okoline. On je napomenuo da svi ovi projekti praktično povezuju opštine u Podrinju, napominjući da je jedan od takvih projekata sa vladom Srbije i Andrić grad.